Dobro veče. Počinju vesti. Ja sam Miloš Mijatović, a ovo su događaji dana. Početkom godine povećan broj slučaja nasilja u porodici u Moravičkom okrugu. Obnovljena kuća Milke Petrović u Semedraži odolela novim poplavama. Bivši radnici fabrike vagona u Kraljevu započeli protest zbog neisplaćenih zarada. Za vikend u Srbiji toplije uz porast temperature. U Čačku sutra do 11 stepeni. Prema podacima policijske uprave u Čačku, na teritoriji Moravičkog okruga u prva dva meseca ove godine, u odnosu na isti period prošle godine, u porastu je krivično delo nasilje u porodici. Za prva dva meseca ove godine žrtve su prijavile 22 slučaja porodičnog nasilja, dok je prošle godine za prva dva meseca registrovano 14 slučajeva porodičnog nasilja. U policiji kažu da su, zahvaljujući njihovoj kampanji, žrtve nasilja počele da prijavljuju to krivično delo. Na području Čačka i opština Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica ne beleže se porast izvršenih prekršaja i težih oblika narušavanja javnog reda i mira u odnosu na prethodne godine. Zabeležen je porast krivičnih dela i prijava koje se odnose na nasilje u porodici. Najviše zahteva za pokretanje prekršajnih postupaka podneto je zbog izvršenih prekršaja u ugostiteljskim objektima i na ulici u periodu 22 časa do 6 časova ujutru, istaknuto je izveštajima o radu policijske uprave u Čačku. Najviše zahteva za pokretanje prekršajnih postupaka podneto je zbog izvršenih prekršaja u ugostiteljskim objektima i na ulici. I u vremenskom periodu nekom od 22 do 06. Tamo gde lokalna samouprava i gde su te službe inspekcijske u vezi sa nama i u koordinaciji, ono je neposredno što bi se reklo, i koje su uspele da nekakvim aktima i propisima regulišu radno vreme, tamo imamo, tu navodim primjer prvenstveno Gornji Milanovac, kao primjer ovako opštine gde je to baš ono u dobroj meri definisano, izraženo i gde ugostiteljski objekti rade onako kako je opština i propisala. I tu odstupanja nema. I tu se tačno i naši parametri i naši pokazatelji ukazuju na to da je tamo manje tih problema koje se odnose na javni red i mir. U 2015. godini evidentirano je 197 krivičnih dela iz oblasti opšte kriminala, od toga je 108 sa nepoznatim izvršiocem, a otkriveno je i 27 krivičnih dela iz oblasti privrednog kriminala, najviše na području Čačka, potom Gornjeg Milanovca, Ivanjice i Lučana. Kada je reč o najtežim krivičnim delima, u prva dva meseca evidentirane su dva ubistva, po jedno na području Ivanjice i Gornjeg Milanovca. Policijski službenici podneli su 148 krivičnih prijava protiv osumnjičenih. U oblasti privrednog kriminala 10 prijava podneto je zbog falsifikovanja službenih isprava, 5 krivičnih dela prevare, 4 zbog nesavjesnog rada u privrednom poslovanju, pronevere i falsifikovanja novčanica. Trend je da preovladavaju krivična dela da je objekat zaštite imovina, tako da je u tom pogledu evidentirano 111 krivičnih dela, od toga 55 krivičnih dela teške krađe, 30 krivičnih dela krađe, 11 razbojništava i jedno krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Pomenuo je načelnik Krasić vezano za krivična dela nasilja u porodici. Znači, evidentirano je 23 krivična dela u prva dva meseca, za razliku od 14 krivičnih dela u istom periodu prethodne godine. Što se tiče krivičnih dela vezano za opojne droge, otkrivena su 4 krivična dela gde je oduzeto, odnosno otkriveno 17,5 grama opojnih droga za prva dva meseca. U januari i februaru 2016. godine otkriveno je 5263 prekršaja u saobraćaju, što je na nivou prethodne godine na području Čačka i opštine Gornji Milanovac, Lučani i Ivanjica. Znatno je smanjen ukupan broj saobraćajnih nezgoda, još u većem procentu je smanjen broj saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima za nekih 24%, ali su pojačane posledice u saobraćajnim nezgodama. Imamo veći broj poginulih lica u saobraćajnim nezgodama u odnosu na isti period prethodne godine. Što se tiče javnog ponderisanog rizika, on je za poslednje tri godine 180 za Moravički okrug, što je negde na nivou Republike. Malo je viši nego na nivou Republike, ali to tumačimo činjenicom da prolazi više državnih puteva kojima se kreću lica koja nisu sa našeg područja, na koje jednostavno ne možemo ni uticati. Kada je reč o maloletničkoj delikvenciji, istaknuto je da je smanjen broj krivičnih dela za 50% u odnosu na isti period prošle godine i da je evidentirano 12 krivičnih dela.
Na sednici Saveta Moravičkog upravnog okruga razmatrana su aktuelna pitanja funkcionisanja lokalnih samouprava na području Moravičkog okruga. Posebna pažnja posvećena je razmatranju posledica poplava i aktivnostima na njihovom otklanjanju. Načelnik Moravičkog upravnog okruga Slobodan Jolović istakao je da su članovi saveta upoznati sa aktivnostima koje sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave na teritoriji Moravičkog okruga i pripremanjem inspektora za punu primjenu zakona o inspekcijskom nadzoru koji počinje 1. maja ove godine. Praksa će biti u buduće da poslovi državne uprave koji se vrše na nivou Moravičkog upravnog okruga rade se koordinisano, pre svega kad je u pitanju inspekcijski nadzor, sa drugim nadležnim državnim organima, poreskom upravom, policijom, tužilaštvom, a tu će biti naravno saradnje i sa gradskom i inspekcijama u lokalnim samoupravama. Na današnjoj sjednici razmatrana su i aktualna pitanja funkcionisanja lokalnih samouprava na području Moravičkog okruga, posebne aktivnosti na otklanjanju posledica poplava. Mi smo za tih nekih dva u prva dva dana već imali intervencija na 42 različite lokacije, pri čemu je evakuisano i spašeno 82 ljudi i negde nešto preko 420 sati rada pumpi na ispumpavanju vode. To je ono što je radilo odelenje za vanredne situacije u Čačku. Imali smo pomoć sa strane. Posledice martovskih poplava znatno su veće nego one u maju pre dve godine, kao i šteta pričinjena na poslovnim i privatnim objektima, poljoprivrednom zemljištu i putnoj infrastrukturi, posebno Lučanima i Ovčar Banji. Naselje u Ovčar Banji bilo je potpuno poplavljeno, iako je protok na branama bio i 30% manji nego u maju pre dve godine, dodao je Bročić. Razlika u postupanju svih naših službi je bila ta što smo mi pre dve godine imali 400 pripadnika vatrogasaca, policije, žandarmerije i vojske, raspoređenih na najkritičnijim teritorijama i tada smo pratili stanje vodostaja. Ovog puta smo bili oslonjeni samo znači na one snage kojima mi raspolažemo, ali ono što je dobro, ni ovog puta nije bilo, znači ne da nije bilo nastradalih, nije bilo povređenih ljudi u tim događajima. Načelnik okružnog štaba za vanredne situacije Dragiša Brođić istakao je da u Moravičkom okrugu nema spasilačkih timova za rad na vodi i pod vodom, koji su u okrugu kao i s pomoći dolazili iz različitih delova Srbije, kao i da postoji potreba za formiranjem takvih timova u Moravičkom okrugu. Članica Gornjomilanovačkog veća, zadužena za sport i omladenu, Kristina Milošević, posle majskih poplava 2014. godine, pokrenula je inicijativu u kojoj su se priključili i članovi udruženja Mladi Milanovca i obnovili su kuću samohrane nezaposlene majke Milke Petrović u Semedraži. Dve godine kasnije na Bujala Dičina opet je poplavila Mlakovačko polje, ali je Milkina kuća izdržala pred bujičnim naletima. Na vest da je samohrana majka Milka Petrović praktično ostala bez krova nad glavom jer se reka Dičina izlila iz svog korita i ulila u njenu kuću. Članica veća Kristina Milošević je pokrenula inicijativu i okupila Mlade Milanovca koji su pomogli da se kuća u kratkom vremenskom periodu sanira. Javili su nam se dosta prijatelja koji su pokrenuli akciju, odnosno uključili se volonterski svojim radom, majstorstvom, da obnovimo sve to, pa su urađeni i podovi i zidovi su sređeni, čak i urađeni hidroizolacioni zid sa čepastom folijom, da bi se sprečilo naredno ulaženje vode, odnosno da bi se napravila zaštita od čitave te poplave koja je zadesila ponovo naš kraj ovde, s obzirom da je kuća uz samu reku. Obilne padavine pre par dana opet su dovele do izlivanja reke Despotovice, koja se pukom srećom zaustavila na korak od praga Milkine kuće. Šta ti kažem, bolje da ne pričam. Sad ima da pričam. Ovde ti je strah. Svaka kiša ti je strah da te ne poplavi. Da li je, što kaže, to ti je to. A da pričam, ništa ima da pričam. Ko vam je najviše pomogao da renovirate kuću? Najviše mi je pomogao, došli su iz Beli, iz Milanovca, to je skupio njihovu ekipu, to mi je uradio okolo i to što je mogao mi je pomogao. Mladi Milanovca, da. To su mi pomogli.
Primer dobre prakse, ali i humanost na delu koji su pokrenuli mladi Milanovca, podržali aktivisti Crvenog krsta i drugih udruženja, pokazali svima kako se sa malo dobre volje i truda može mnogo pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija. Mladi Milanovci su stalno aktivni i planiraju svakako da učestvuju u sanaciji svih problema i izazvanih poplavom i svakako drugačije. Humanost je najbitnija u toj organizaciji i bitno je da se svi uključe volonterskim radom da bi se sprečile ovakve stvari, da budu složni u suštini. Miloševićka najavljuje da će u narednom periodu njen angažman biti usmeren pre svega na mlade opštine Gornjeg Milanovca, ali i na akcije poput ove u Sajmedrži, gde se zajedničkim angažmanom može pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Opština Gornji Milanovac raspisala je javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencija za samozapošljavanje u 2016. godini. Subvencije u iznosu od 180.000 za nezaposlena lica, odnosno 200.000 za nezaposlena lica sa invaliditetom, nezaposleni mogu koristiti za osnivanje radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i za osnivanje privrednog preduzetništva ukoliko osnivač u njemu zasniva radni odnos. Konkurs će biti otvoren do utroška sredstava, a budžetom je za ove namene opredeljeno 5,6 miliona dinara. Program će se realizovati preko Nacionalne službe za zapošljavanje. A oko 300 bivših radnika fabrike vagona Kraljevo u stečaju proglašenih tehnološkim viškom protestovalo je u sredu u zgradi gradske uprave zbog neisplaćenih zaostalih zarada i nepovezanog radnog staža. Predsjednik udruženja Inicijativa za prava radnika Kraljeva i bivši radnik fabrike Dragan Mitrović rekao je da nisu ispunjene obaveze iz socijalnog programa prema radnicima koji su proglašeni tehnološkim viškom. Bivši radnici kraljevačkih fabrika zajedno su održali mirni protest. Oko 350 bivših radnika okupilo se u skupštinskoj sali jer traže da im se isplate neisplaćena potraživanja. Organizator ovog mirnog skupa je nedavno osnovano udruženje Inicijativa za prava radnika, čiji članovi su bivši radnici fabrike vagona. Većina prisutnih, kaže predsjednik ovog udruženja Dragan Mitrović, jesu bivši radnici ove fabrike. Tu su radnici Magnohroma, autotransporta, vojne pošte iz Čibukovca, prirodnog lečilišta Mataruška banja i možda još nekih preduzeća koji se nisu još predstavili, sa zahtjevom da se u roku od 5 dana da nalog gradonačelniku grada Kraljeva da zakaže sastanak u resornom ministarstvu, odnosno u vladi Srbije, i da se dogovori kada će biti izmirene potraživanja radnika prema sporazumima koje je država preuzela da izmiri. Znači, veoma je važno naglasiti, mi ni sa čim ne licitiramo, mi ne pričamo da li će biti izmireno, nego samo kada i na koji način. Poruka bivših radnika kraljevačkih fabrika je da neće odustati od svojih zahtjeva. Država ima obavezu da isplati neisplaćena potraživanja, a to je definisano i sporazumima koje su radnici potpisivali. Ako se ne održi sastanak u vladi, onda će... U protivnom, u roku 7 dana, podelit ćemo se u 5-6 grupa i onda ćemo blokirati Kraljevo i tada mi nećemo da razgovaramo, pošto ako oni nemaju sluha toliko da na naš poziv, koji je sasvim ljudski, razgovaramo bez dizanja bilo kakve tenzije. Ovo nije pretnja, ovo je jednostavno korištenje svih pravnih mehanizama, odnosno demokratskih prava, da dođemo do onoga što nam se duguje. Kako je rečeno, protestu su prisustvovali i bivši radnici Magnohroma. Oni su noć između utorka i srede proveli u skupštinskoj sali. Ni oni ne odustaju od svojih zahteva. Mi smo na neki način u nekoj maloj prednosti jer smo mi deo naših potraživanja i ostvarili. Oni to tek treba da prođu. Imaju potpuno našu podršku. Isti smo put, ali nismo na istoj liniji. Mi imamo još jedan korak do našeg ostvarenja, a oni imaju, Boga mi, poprilično da koračaju da bi to dobili. Radnici Magnohroma ističu da ako sud ne donese presudu u njihovu korist, naredni korak je odlazak u vladu Srbije i žalba Sudu za ljudska prava u Strasburu. Bivši Magnohromci poručuju da do daljnjeg ne napuštaju salu Gradske skupštine. Gradska izborna komisija u Čačku proglasila je listu stranka Rusi Srbije Mladi za Čačak. Na listi se nalazi 25 kandidata za odbornike u budućem sazivu lokalne skupštine. Na glasačkom listiću ova lista biće pod rednim brojem 6. Prva na listi je diplomirani filozof Tamara Jovanović.
Među prvih pet su i Nenad Strugarević, Ivan Smiljanić, Jelena Simović i Zoran Divić. Listu je svojim potpisima podržalo 824 građanki i građana. Gradska izborna komisija u Čačku proglasila je pod rednim brojem 7 listu Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Demokratska stranka Srbije. Na listi ove koalicije nalazi se 70 kandidata za odbornike u Skupštini grada Čačka. Prvi na listi kandidat za gradonačelnika je Veljko Negovanović. Među prvih 12 kandidata za odbornike na izbornoj listi četvrto i sedmo mesto je pripalo DSS-u, a peto Jedinstvenoj Srbiji. Drugi na listi je profesor dr. Sveta Stamenković, a treća magistar Nataša Cvijović. Svaki treći kandidat na listi je žena. Povodom nedavno objavljenih izjava predsjednika Gornjomilanovačkog odbora Nove Srbije Desimira Jovanovića emitovanih u našim informativnim emisijama, saopštenjem za javnost oglasio se zamenik predsjednika opštine Gornji Milanovac Miroslav Milovanović. Ovim putem želim da odgovorim na par neistinitih izjava koje je izneo Desimir Jovanović, potpredsednik opštinskog odbora Nove Srbije u Gornjem Milanovcu, na nedavno održanoj konferenciji za štampu ovog odbora. Povodom njegove izjave upućene meni, citiram, ako je toliko kvalitetan, šta radi crna kompanija Takovo, te otpusti takvog stručnjaka. Milovanović u saopštenju ističe sledeće. Kompaniju Takovo AD sam napustio na lični zahtev i u tom smislu potpisao izjavu da želim da raskinem radni odnos u kompaniji Takovo. Na ovakav korak sam se odlučio jer sam kao rukovodilac obećao svojim radnicima da ne želim i da nikome neću potpisati rešenje o otkazu, jer je za mene svaki moj radnik jedna posebna životna priča. Pošto se vreme za otpuštanje približavalo, održao sam obećanje i na lični zahtev raskinuo radni odnos. Što se tiče izjave i ocene moga rada i zalaganja i poređenja sa Nikolom Teslom, smatram da je neozbiljno porediti ono što ja i koliko radim za svoju zajednicu sa svetskim genijem kakav je Nikola Tesla. Meni lično Nikola Tesla služi kao uzor kako se treba odnositi prema poslu i upravo zato se trudim da sva svoja znanja, radno iskustvo i svu svoju energiju unesem u posao koji obavljam za dobrobit svoje opštine. I upravo zbog ovakvih izjava ću nastaviti da radim još jače, još više, još vrednije, a sve zarad lepšeg i boljeg života u našoj opštini i trudit ću se da svojim primjerom, kao i do sada, to i pokažem što očigledno nekome smeta. A šta je ko i koliko uradio, ocenit će naši sugrađani na izborima, ističe Milovanović u saopštenju i dodaje. Politička opcija SPS kojoj ja pripadam pred svoje sugrađane izaći će sa tačnim opisom šta smo obećali i šta smo toga uradili i šta je u toku i šta planiramo za naredni period. Zato pozivam i druge političke grupacije da se na isti način predstave, a ne samo da govore šta planiraju da urade, a to rade jer iza sebe nemaju nikakvih rezultata, a bili su u vlasti i u prilici da urade, zaključuje se u saopštenju za javnost zamenika predsjednika opštine Miroslava Milovanovića. Iz policijske uprave u Čačku savjetuju građane da prijave krađu bicikla kako bi pronađene mogle da budu vraćene vlasnicima. U magacinu se trenutno nalazi nekoliko bicikli, ali policija ne zna kome da ih vrati, izjavio je za našu televiziju komandir policijske ispostave u Čačku Tihomir Salević. Dešava se da ima krađa bicikli, to obično bude, imali smo jednu situaciju da je čovjek ukrao biciklu u ulici gradsko šetalište, otišao do tamo u Vojvode Stepe, tu je ostavio tu biciklu, uzeo drugu, verovatno je naišao na kvalitetniju, tu je ostavio, s njom je otišao, ali tu ostavio u Beljini, tu drugu koju je ukrao dole. E sad, ako građani ne prijave, mi onda nemamo evidenciju, kad pronađemo takve bicikle, nemamo kome da ih vratimo. Ne, tako stoji u nekim našim magazinima, imamo dole u stanici saobraćajne policije jednu prostoriju, odnosno jedan prostor, kavez neki gde smeštimo te kradene, odnosno pronađene bicikle i onda se građani, ako je ukradena bicikla, treba da se obrate policijskoj upravi Čačak, odnosno ovdje u dežurnoj službi, prijave krađu bicikle, odu i pogledaju da li slučajno među tim pronađenim biciklama nije njihova bicikla. Beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar čestitao je svim vernicima Uskrs po Gregorijanskom kalendaru.
U uskršnjoj poslanici Hočevar je pozvao na preispitivanje odgovornosti svih odgovornih u crkvenim i verskim zajednicama, parlamentima, kao i svim čelnicima naroda, država, sveta, Evrope i Balkana. Vernici Rimokatoličke crkve Uskrs prema Gregorijanskom kalendaru proslavljaju u nedelju 27. marta. Vi gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Kraljevačko udruženje pisaca vraća u gradski budžet 27.000 dinara koje su dobili za dane Ljubiše Mišića. U Čačku sinoć predstavljena izložba Prepoznavanje 3, šestoro umetnika iz Srbije, Crne Gore i Bugarske. U holu tehničke škole Jovan Žujović u Gornjem Milanovcu danas je održana redovna prolećna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Akciju su organizovali Gornjomilanovački odbor Crvenog krsta i Institut za transfuziju krvi Srbije. Inače, danas se obeležava i Svetski dan borbe protiv tuberkuloze, a u Srbiji je do sada registrovana 1051 osoba zaražena ovom bolešću. Procenjuje se da je u svetu oko 9 miliona i 600.000 obolelih, a uprkos dostignućima medicine i visokoj stopi izlečenja, pretpostavlja se da ima oko 40% neprijavljenih zaraženih slučajeva. U organizaciji Društva dobrovoljnih davalaca krvi i Crvenog krsta Sloboda juče je održana akcija davanja krvi za potrebe pacijenata bolnice u Čačku. Medicinsko osoblje službe za transfuziju krvi bolnice u kampanji Sloboda prikupilo je 79 jedinica krvi, a dragocenu tečnost ponudilo je 86 radnika. Kraljevačko udruženje pisaca odlučilo je da u gradski budžet vrati 27.000 dinara koje su dobili za sufinansiranje projekta Dani Ljubiše Mišića u Kraljevu. Novac vraćaju jer su, kako ističu, nezadovoljni načinom raspodele sredstava. Kraljevačko udruženje pisaca nezadovoljno je nedavno završenom raspodelom budžetskih sredstava udruženjima građana za sufinansiranje projekata iz oblasti kulture. U tu svrhu iz gradskog budžeta izdvojeno je 2 miliona i 400.000 dinara, a Kraljevačko udruženje pisaca za organizovanje manifestacije Dani Ljubiše Mišića u Kraljevu dobilo je 27.000 dinara. Kada kažemo 2 miliona i 400.000 dinara, to je sasvim dovoljan iznos za kulturu, ako imamo u vidu tešku ekonomsku situaciju i ako imamo u vidu da bukvalno nijedna fabrika u gradu ne radi. Međutim, gradska vlast je sa ovim ponizila Kraljevačko udruženje pisaca iz prostog razloga što svako ko poznaje istoriju kraljevačke književne scene zna koliko je Ljubiša Mišić bio značajan pisac i zna koliko bi ta manifestacija značila za grad. Ono što smo mi odlučili to je da taj iznos od 27.000 dinara vratimo u budžet grada Kraljeva. Verujem da se u ovom gradu više po kafanama potroši samo za kiselu vodu, a kamoli za bilo šta ozbiljnije. Tako da ove godine evo imaju gratis 27.000 od Kraljevačkog udruženja pisaca. Ovo udruženje izražava sumnju u postojanje i ispravnost kriterijuma za sufinansiranje projekata iz oblasti kulture. Još jedno se pokazalo da se to radi burazerski, da se to radi bez ikakvih kriterijuma, da to na kraju krajeva odlučuje i samo jedan čovek. I problem je u činjenici da sve ono što se vodi kao kultura po znacima navoda ovoga grada je uzurpirano u uskom krugu ljudi koji na onoj drugoj strani većinom od 2 ili 3 glasa u okviru nekih drugih udruženja pisaca dodeljuju sebi nagrade jedne godine jednom, druge godine drugom, treće godine trećem, a onda u krug to tako ide. Kraljevačko udruženje pisaca ističe da ovakvu raspodelu nisu očekivali, ali su je naslućivali. Oni naglašavaju da svi gradovi u okruženju imaju slične manifestacije poput Čačanskog Disovog proleća i da će nastaviti da konkurišu sa svojim projektom uz nadu da će nove raspodele, kako naglašavaju, biti pravednije sa jasno istaknutim kriterijumima. Čačanski dom kulture organizuje sutra 47. gradsko takmičenje recitatora naziva Pestiče naroda mog. Takmičenje će biti održano od 9 do 20 časova u sali muzičke škole dr. Vojislav Vučković u Čačku. Pobednici će predstavljati grad Čačak na 47. okružnom takmičenju recitatora koje će biti održano 9. aprila u Gornjem Milanovcu.
Izložba Prepoznavanje 3 sinoć je predstavljena ljubiteljima umetnosti u Čačku. U okviru ovog projekta u Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović izloženi su radovi šestoro umetnika iz Kruševca, Kraljeva, Niša, Podgorice, Sofije i našeg grada. Čačak je četvrti grad posle Niša, Kruševca i Kraljeva u kome gostuje ovaj umetnički projekat. Izložba Prepoznavanje 3 sadrži radove šestoro umetnika, učesnika rezidencijalnog programa održanog u Sićevu i Nišu 2014. godine, kojim je započet novi treći ciklus ovog dugoročnog umetničkog projekta. Projekat je posvećen uspostavljanju i promovisanju partnerske saradnje galerija, muzeja, kustosa i umetnika. Svoja dela predstavili su Stevan Kitić iz Niša, Mladen Lazarević iz Kruševca, Kraljevčanka Milica Dukić, Rozen Tošev iz Sofije, Podgoričanin Darko Vučković i Rade Mutapović iz našeg grada. Svi oni su zaista kroz svoja dela pokazali i ono što oni rade, u čime se bave, kako svoje poglede i koncept savremene likovne umetnosti, ali reagujući istovremeno na istorijski, na mesto Sićevo i sve ono što je ono kao u istorijskom smislu daje, bez obzira da se kroz istoriju govori o jednoj društvenoj ili prirodnoj prošlosti. Projekat Prepoznavanje podržava i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, pa je sinoćnju izložbu u Čačku otvorio Dimitrije Tadić, savjetnik u ovom ministarstvu. Prisutne je pozdravio i pomoćnik gradonačelnika Čačka za oblast društvenih delatnosti, Aleksandar Dačić. Galerija Nadežda Petrović je svakako i ovo sad nisam prosto učtiv i ljubazan, je svakako jedna od galerija koja je najreprezentativnijih galerija koja se bave sa Mi smo danas ranije govorili o programu kretanja roba, to je glavni program Evropske unije za kulturu, pa smo danas imali tu prezentaciju, prosto razgovor i o tome. I u kontekstu toga što sam malo čas rekao kao jedna od najreferentnijih tačaka za savremenu umetnost u Srbiji, mene ne čudi da je galerija Nadežda Petrović već ušla sa svojom aplikacijom kod Evropske komisije za jedan projekat. Željno očekujemo rezultate koji treba da se uskoro pojave. Velika je čast i zadovoljstvo da se ovaj projekat posle 10 godina ponovo vraća u naš grad i velika je zahvalnost umetnicima poput gospodina Plazinića, gospođe Katarine Drage, što su svojim umetničkim delima podstakle naše mlađe umetnike, kao recimo gospodina Rada Zapovića, da jednostavno i oni pronađu smisao ovakvog projekta da širi interkulturni dijalog u širnom smislu reči i da učestvuju u ovom projektu. Projekat Prepoznavanje realizovan je prethodno kroz dva ciklusa izložbi. Prepoznavanje od 2005. do 2007. godine i Prepoznavanje 2 od 2010. do 2012. godine i regionalnu konferenciju Prepoznavanje 2013. godine. Stručni tim projekta čine autorka Biljana Grković, Milica Todorović, Julka Marinković, Ljubiša Simović, Svilen Stefanov i Ljiljana Karadžić, istoričari umetnosti i kustosi umetničkih galerija iz gradova učesnika u projektu. Najjeftinija telefonija u Srbiji. Samo 290 dinara mesečno. Da njiva odlično rodi, dovedite tim koji joj najviše godi. Bumper P-Max i Zamir Max. Da vam pšenica bude zdrava i živa i da vam rodi bogata njiva, bez bolesti, insekata, korova i gljiva, jedan prolaz prskalice mnogo daje, a dobro žito raste i traje. Ako neko pita za zdravlje žita da spreči i leči, odgovor je od reči do reči Bumper P-Max i Zamir Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. Jeste nas lako našli? Dve stanice, a mogle smo peške. Fino, ajmo! Sa vaše leve strane imate neke od najlepših niskih cena u Srbiji, a sa desne, verovatno, najširi asortiman. Mama! Na jednom mestu.
postavka se menja jednom dnevno. A u ovoj turi, deterđent Persil, 6 kg, 35% popusta. Top destinacija za niske cene. Tempo, uvek u akciji. Kulturno-umetničko društvo Abrašević će sa svojim prijateljima iz Akademskog kulturno-umetničkog društva Branko Krsmanović iz Beograda održati sutra celovečernji koncert od 19 časova u Domu kulture u Čačku. Ovim koncertom nastavlja se višedecenijska saradnja sa Krsmancem jer je poznato da veliki broj čačanskih folkloraca nastavlja igru u tom ansamblu. A za vikend se očekuje toplije vreme i porast temperature u narednim danima. U Čačku pretežno sunčano, temperature do 11 stepeni Celzijusa. Gledamo i detaljni izveštaj o vremenu. Za vikend sledi poboljšanje vremena i porast temperature uz više sunčanih sati. U subotu prolazno na oblačenje na severu i zapadu uz malu šansu za kratkotrajnu kišu krajem dana. U nedelju duži sunčani periodi. U ponedeljak promenljiva oblačnost i još toplije, a u utorak toplo uz prolaznu kišu. U drugoj polovini iduće sedmice relativno toplo sa dosta sunčanih sati svakog dana. Vodostaj na rekama u postepenom manjem opadanju. U Čačku sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura oko nule, najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Od utorka temperature u Srbiji i preko 20 stepeni Celzijusa. U vestima sada podsjećamo na informacije dana. Početkom godine povećan broj slučaja nasilja u porodici u Moravičkom okrugu. Obnovljena kuća Milke Petrović u Semedraži odolela novim poplavama. Bivši radnici fabrike vagona u Kraljevu započeli protest zbog neisplaćenih zarada. Za vikend u Srbiji toplije uz porast temperature. U Čačku sutra do 11 stepeni. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalevesti.net. Doviđenja.